Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, službenici specijalnog policijskog odjeljenja prethodnih dana su, kako dan nezvanično saznaje, pretresali porodičnu kuću i ostale privatne prostorije jedne dugogodišnje visokopozicionirane policijske službenice iz Nikšića. Ona se dovodila u vezu sa nezakonitim radnjama u nizu afera koje su posljednjih godina rezultirale podizanjem optužnica, dok su neke još u fazi izviđaja. Ime ove policijske službenice dovodilo se i u vezu i sa predmetom budvanske afere izgradnje šetališta u Petrovcu koje je SDT godinama izviđalo i koje je za trasu od 1,6 km progutalo nevjerovatnih 7,5 miliona eura. Prema navodima specijalnog državnog tužilaštva, navodni vođa kavačkog klana Radoje Zvicer je preko Petra Lazovića od Zorana Lazovića zatražio ukidanje zabrane ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. O tome kako se navodi u naredbi o istrazi u koju je portal Dan imao uvid, bilo je riječi i u Skype porukama. Te kriptovane poruke su prema istrazi slali Radoje Zvicer i Petar Lazović. SDT precizira da u toj komunikaciji Petar Lazović šalje: evo zaveli dok je on tu, mogu vas da učim. U naredbi o istrazi se dalje navodi da je Zoran Lazović, službenika policije Enisa Bakovića, lažno informisao da zbog operativnog rada treba ukinuti zabranu ulaska pomenutim licima, što je i učinjeno. Bivši specijalni tužilac Milivoje Katnić, koji je u nedjelju ujutro 14. aprila uhapšen po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, izjavio je žalbu na odluku sudije za istrage Višeg suda u Podgorici, kojemu je određen pritvor do 30 dana. Kako je od samog trenutka hapšenja Katnić odbio da angažuje branioca koji mu je kasnije dodijeljen po službenoj dužnosti, žalbu na pritvor, kako nezvanično saznajemo, napisao je svojeručno u pritvorskoj jedinici iz Puškog zatvora. Vanraspravno vijeće Višeg suda tokom jučerašnjeg dana vijećalo je o predmetnoj žalbi i donijelo odluku koju su iz suda odbili da saopšte, jer kako je objasnila portparol suda Marija Raković, odluka još nije ekspedovana. Budućnost Volije za Zadar ove sezone nerješiva enigma. U pet međusobnih duela, računajući i ABA Superkup, Podgoričani imaju maksimalan učinak. Posebno su bili dominantni u posljednja dva meča na svom terenu, kada su rivale ispratili sa minusom od 30 razlike. Na krilima tih uspjeha, plavi žele da i večera slave u dvorani Krešimir Ćosić izbore plasman u polufinale play-offa regionalnog takmičenja. Međutim, svjesni su svi u ekspediciji i budućnost Volija da zadatak neće biti nimalo lak. Zadar će željeti pred svojim navijačima da se iskupi i produži četvrtfinalnu seriju. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.